Grad Tuzla će krajem augusta ili početkom septembra raspisati javni poziv za pomoć startupima, odnosno novoregistrovanim firmama, za što je u budžetu grada planirano 90.000 maraka, potvrdio nam je Zijad Lugavić, pomoćnik gradonačelnika u službi za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu. S tim da ćemo vjerovatno moći obezbijet neka još dodatna sredstva, tako da u perspektivi bi mogli govoriti o iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka, tako da će tu biti znatan broj malih firmi podržan i mi već dugi niz godina kontinuirano pomažemo ove djelatnosti jeli u smislu njihovog opstanka i njihovog razvoja kako bismo pospješili sektor privrede na području grada Tuzle. U narednom periodu planirano je raspisivanje javnog poziva za pomoć u zapošljavanju ranjivih kategorija. Gdje ćemo raspisati vjerovatno početkom septembra javni poziv, za sufinansiranje doprinosa za kompanije koje su zaposlile u ovoj godini jednu od ranjivih kategorija. U smislu pravilnika koji tretira ovu oblast, u ranjive kategorije spadaju mladi do 35 godina, stariji od 55 godina, žene žrtve nasilja u porodici, zatim romika u nacionalna manjina, invalidi sa 60% invaliditeta, Uh, i uh, djeca, štičenici doma za djecu bez roditeljskog staranja ili SOS sela. Prema nevladinom sektoru također će biti raspisana dva javna poziva i to u smislu projekata prema LOD metodologiji u dvije oblasti. To su oblast poduzetništva i oblast poljoprivrede. Kada je riječ o poljoprivredi, trenutno je u toku javni poziv za pomoć poljoprivrednicima koji su registrovani u bazi poljoprivrednih proizvođača grada Tuzla. Poziv za prijavljivanje pomoći za proljetnu sjetvu otvoren je do 15. augusta.